Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Egipta Abdel Fattah al-Sisi doputovao je danas posle podne u Srbiju i to se smatra istorijskom posetom jer 35 godina šef egipatske države nije boravio u Beogradu. U fokusu razgovora sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem bio je razvoj bilateralne saradnje, trgovina, uvoz, izvoz i investicije. Takođe, predmet razgovora bili su i saradnja u oblasti informacionih tehnologija, poljoprivrede, trgovine, zdravstva, nanotehnologija, turizma i zaštite životne sredine. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je sinoć da kada bude došlo do povećanja cene struje i gasa, da ono neće iznositi za stanovništvo više od 10%. Istakao je da je to neverovatan uspeh, imajući u vidu kakve su cene struje i gasa na tržištu. Najavio je mogućnost da se tokom zime ograniči centralno grejanje u stanovima na određenu temperaturu ukoliko bude problema sa isporukom energenata, ako se, na primer, neko pozove na višu silu, a što se već dešava pojedinim zemljama. Upis u srednje škole posle prvog i drugog upisnog kruga traje još sutra putem portala Moja srednja škola. Nakon prvog upisnog kruga, po prve tri želje raspoređeno je 86% učenika, dok je po prvoj želji oko 65%. Pomoćnik ministra prosvete Milan Pašić rekao je ranije za Tanjug da je za sve one koji nisu uspeli da izađu na završni ispit u junskom roku ostavljena mogućnost da 17., 18. i 19. avgusta polažu ili deo testa koji nisu polagali ili sva tri testa. Zbog pogoršane epidemiološke situacije sa virusom COVID-19, većina COVID ambulanti u Sremu izmenila je radno vreme. Povećan broj pacijenata zabeležen je u svim sremskim COVID ambulantama. Rad u COVID ambulanti u Staroj Pazovi za sad je organizovan u jednoj smeni. Najnoviji podaci iz Staropazovačkog doma zdravlja govore da se povećava i broj testiranih i broj pozitivnih. Juče je testirano 85 osoba, od kojih je 24 bilo pozitivno. Danas je test uradilo 73 sugrađana, a pozitivan nalaz na koronu dobilo je 22. Juče je pregledano 47 pacijenata, dok je danas na pregledu bilo 60 osoba. Virus, kažu nadležni, ima veliku zaraznost, brzo se širi, ali za sada bez većih posledica. Porastom broja zaraženih ponovo se aktualizuje vakcinacija. Kao i do sada, nadležni apeluju na građane da se vakcinišu, a trenutno je dostupna i četvrta doza vakcine. Četvrtu vakcinu ili drugu booster dozu vakcine moguće je primiti ukoliko je od prethodne booster doze prošlo više od 5 meseci. Povećava se broj upisanih građana u registar davalaca matičnih ćelija za 70% pacijenata koji imaju leukemiju, aplastičnu anemiju, imunodeficijenciju ili urođeni poremećaj metabolizma, čiji život zavisi isključivo od davalaca. Od početka kampanje Osloni se na mene, koju je pokrenuo registar davalaca matičnih ćelija Hematopoeze Srbije, za nepuna 3 meseca upisano je novih 1300 davalaca, što je više nego jednogodišnji prosek. Iako sada registar broji oko 11.300 davalaca, tim brojem se ne možemo pohvaliti. On mora da bude mnogo veći, jer nekim pacijentima je to šansa za život. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović najavio je nakon sastanka sa predstavnicima inicijative za opstanak poljoprivrednika Srbije da će vlada na narednoj sednici doneti odluku o slobodnom izvozu žitarica, što je bio glavni zahtev poljoprivrednika. Branislav Nedimović izjavio je da je na sastanku sa predstavnicima inicijative dogovoreno o tehničkim stvarima u vezi sa poljoprivrednim kreditima i o odlaganju plaćanja zakupa državnog poljoprivrednog zemljišta u delovima sa ekstremnom sušom. Dodao je da su poljoprivrednici tražili vraćanje iznosa premije za mleko na nivo iz prvog kvartala, ali da ih je zamolio da sačekaju nedelju dana da ta odluka bude razmotrena.
U Srbiji je od početka jula u saobraćaju živote je izgubilo gotovo 20 osoba. Tokom letnjih meseci uzrok svake druge saobraćajne nesreće je neprilagođena brzina. Na drugom i trećem mestu su vožnja u alkoholisanom stanju i nevezivanje pojasa. Statistika kaže, četvrtinu života provedemo u saobraćaju. Za samo 6 meseci ove godine 220.000 vozača kažnjeno je zbog prekoračenja brzine, dok je 30.000 vozača isključeno iz saobraćaja zato što su vozili pijani. U istom periodu poginulo je više od 260 osoba. Leto i sezona godišnjih odmora donosi pojačan intenzitet saobraćaja i povećan broj stranih državljana koji prolaze kroz našu zemlju. U toku je nacionalna kampanja Vozi odmoran, kojom se apeluje na dodatnu pažnju za volanom i poštovanje ograničenja brzine. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, najviša dnevna temperatura do 32 stepena. Meteorolog Republičkog hidrometeorološkog zavoda Goran Mihajlović rekao je danas da Srbiju u narednim danima očekuju ekstremno visoke temperature, zbog čega je Republički hidrometeorološki zavod izdao upozorenje da će u većini mesta temperatura od srede do petka biti od 34 do 37 stepeni, a tokom vikenda i početkom naredne nedelje između 37 i 40 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.